Uz Allahu dželle vala dozvolu nastavljamo govoriti i slušati o situacijama koje će se dešavati sutra svima nama na sudnjem danu. Nakon što uzvišeni Allah proživi sva stvorenja, dovede ih iskupi na jednom mjestu, takozvanom mahšeru ili meukifu, te nakon dugog čekanja, stojanja, dozvoli svome vjerovjesniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallame da se zauzima i obznani početak suđenja. Nakon što se podijele knjige ljudskih dijela, neki dobiju svoju knjigu u svoju desnu ruku, a neki u lijevu. Nakon toga otpočinje obračun. Nakon toga otpočinje obračun ljudskih dijela. Prije samog obračuna, pred sami, dakle početak obračuna, svi ljudi, govorimo o ljudima, spomenut ću nekada neke detalje vezano i za druga stvorenja, ali o ljudima jer smo, dakle, mi najbitniji sebi. Pred sami obračun, dakle, prije negoli otpočne se sa prvim ummetom, narodom, sa prvim kategorijama ljudi iz tog naroda i slično, svi ljudi će se generalno, općenito podijeliti u dvije skupine. Pred obračun. Kako uzvišeni Allah kaže u suri Yasin, 59. ajetu, وَمْتَازُ الْيَوْمَ اَيُّهَ الْمُجْرِمُونَ, i odvojite se danas, ovi nevjernici. Kažu komentatori da će uzvišeni Allah reći na sudnjem danu, na mahšaru, nevjernicima, odvojite se od vjernika. Odvojite se od vjernika. Također kaže uzvišeni Allah u suri Rum, 14. ajetu, وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَ إِذِنْ يَتَفَرَّقُونَ, onoga dana kada nastupi sa'ah, kada nastupi sudnji dan, ljudi će se razdvojiti. Dakle, razdvojit će se generalno u dvije grupe, vjernici i nevjernici. A zatim unutar samih tih opet dviju velikih skupina, ljudi će se dijeliti na skupine. Kaže uzvišeni Allah u suri Safat, 22. ajetu, Uhšuru allazina zalemu wa azvađahum. Sakupite one koji su činili nasilje. Kada se kaže zalemu, allazina zalemu ili zalemu enfusehum, oni koji su činili nasilje, pod njima se može misliti na nevjernike, može se misliti na velike grešnike i sl. Nekada se koristi u jednom značenju, nekada u drugom. Kaže uzvišeni Allah, uhšuru alladhina zalemu wa azvađahum. Sakupite one koji su činili nasilje, koji su činili zla, loša djela i njima slične. Pa se bilježi u tefsirima od Omera ibn Khattaba radijallahu ta'ala da je rekao, doći će se sa onim koji je koristio kamatu, koji je konzumirao kamatu, i on će se pridružiti onima koji su konzumirali kamatu. Doći će se sa onim koji je činio nemoral blud i pripojiti skupini koja je činila nemoral blud. Onim koji je pio alkohol, i on će se pridružiti, pripojiti, sastaviti sa onima koji su konzumirali alkohol i tako. Dakle, unutar te dvije generalno velike skupine vjernika i nevjernika, opet dakle, slični sa sličnima se
jeli, grupišu i na takav način čekaju početak obračuna. Pojedini učenjaci, poput Ibn Kathira, rahimehullahu ta'ala, spominjali su, iako nisu naveli dokaza za to, gdje će biti koja skupina. Govorili su i o tim detaljima, pa Ibn Kathir, rahimehullahu ta'ala, rekao da će vjernici biti sa desne strane arša, a na drugoj strani će biti nevjernici, iako dakle za to nema dokaza, nije naveo nikakav dokaz za svoju tvrdnju. Nakon toga dakle otpočinje hisab, otpočinje obračun. U arapskom jeziku pod riječi hisab, čuli ste, vjerovatno ste slušali i do sada predavanja o sudnjem danu i čuli ste dakle ovaj termin hisab. Dakle, koristi se kod govora o ovim detaljima termin hisab. U arapskom jeziku hisab, kada bismo se vratili na rječnike arapskog jezika, našli bismo da riječ hisab ima značenje broja. Ima značenje izbrojanog, onoga što se broji. I ima značenje također računanja, obračunavanja s velikom preciznošću, bez ikakvog dodatka ili manjka, bez dodavanja ili oduzimanja. Dakle, čak i u toj arapskoj terminologiji, dakle u rječnicima arapskog jezika, u jeziku običnom, pod hisab misli se na obračun. Dakle, u ovako komuniciranju sa Arapima, kada govoriš o nečemu, čak se za matematiku također koristi ovaj termin hisab. Dakle, račun, obračunavanje, izračunavanje. Ima dakle riječ, termin hisab ima značenje obračunavanja, preciznog obračunavanja bez dodavanja ili oduzimanja. Kada bismo se vratili na Kur'an, u kojem značenju ova riječ je spomenuta u Kur'anu, mogli bismo naći da ima značenje mnoštva, ima značenje obilne opskrbe, ima značenje samoobračuna, ima značenje nagrade i sl. Doći. Dakle, kod govora o ovoj temi, pod hisabom se misli na šta? Misli se na dovođenje ljudi pred Allaha dželle ve'ala. Dakle, kada se govori o hisabu, o obračunu, misli se na dovođenje ljudi da će uzvišeni Allah dovesti svoje robove pred sebe, zatim im, ili prije toga dati knjigu, otvorit će im se knjiga i reći će im se ovo su vaša dobra djela, ovo su vaša loša djela, zatim će nekima svidjeti račun brzo, oprostiti loša djela, prihvatiti dobra djela ili ih čak još uvećati i s njima brzo završiti račun, a sa nekima će detaljisati. Uglavnom, dakle, misli se na dovođenje ljudi pred Allaha subhanahu wa ta'ala, spominjanje njihovih dobrih i loših djela i polaganja računa za ta djela. Kur'an i sunnet mnogo govore o obračunu. Kur'an i sunnet mnogo govore o ovom detalju na sudnjem danu. I ovo je jedan od najbitnijih detalja na sudnjem danu za koje se čovjek treba pripremati. Iako smo dakle mogli vidjeti za svaki detalj koji će se desiti na sudnjem danu, treba čovjek se pripremati. Ali dakle, ovo je jedan od najbitnijih detalja. Poznato vam je, spominjao sam u par navrata, vjerovanje u drugi svijet podrazumijeva vjerovanje u sve, dakle od smrti pa nadalje, ali ima akcenat na tri detalja posebno. Na tri situacije posebno se mora vjerovati. Ne smije čovjek imati ama baš nimalo sumnje, a to je proživljenje, obračun i nagrada. Proživljenje, obračun i nagrada. Drugi svijet nastupa kako? Sa proživljenjem. Zbog čega proživljenje? Zbog obračuna. Zbog čega obračun? Zbog nagrade ili kazne. Odnosno zbog dženneta ili džehennema. Pa zbog toga, iz tog razloga, zbog posebne pripreme i zbog, dakle, teškoća tokom obračuna, Kur'an i sunnet mnogo govore kako bi privukli pažnju ljudi da se što je god moguće više upoznaju sa tim detaljima, sa tom situacijom koja će se desiti na mahšaru kada ljudi budu iskupljeni i kako bi se pripremili za nju. Pa nađete mnogo, mnogo kuranskih ajeta na razne načine.
Pa uzvišeni Allah, na primjer, govori o blizini obračuna. O blizini sudnjeg dana i obračuna. A ljudi su nemarni. Pa kaže, indirektno, ljudi, nemojte biti nemarni. Pripremajte se za to. Kaže, u prvom ajetu sure Al-Anbiya, اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Ljudima se približio obračun. Hisabuhum, čuješ? Ha? اقترب للناس حسابهم. Ljudima se približio njihov hisab, polaganje njihovog računa. A oni su fi gafletin, oni su u velikom nemaru, okreću se. Govorim se, ali se oni okreću. Zatim uzvišeni Allah kod obračuna, kod govora o obračunu spominje da on zna sve. I ono što krijemo i ono što u javu iznosimo. I za sve će nas obračunavati. Pa u zadnjim ajetima sure Al-Baqara, el tako, uzvišeni Allah kaže: "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah." Yuhasibkum bihi Allah. Allahu pripada sve što je na nebesima i na zemlji. Pa vi ili skrivali u svojim dušama ili to iznosili javno, Allah će vas za to obračunavati. Allah će vas za to obračunati. On dakle zna sve. Da li vi nešto skrivali u svojim dušama i u tome ustrajavali, ili dakle na javu iznosili, Allah dželle vala za sve će vas to obračunavati. Zatim kaže da će brzo svidjeti račun. Da je on onaj koji brzo, zamisli samo, od prvog čovjeka Adema do našeg ummeta, zatim do kijameta, koliko je bilo ljudi. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: mi smo zadnji ummet, zadnja generacija ljudi, zadnji narod, a prvi ćemo biti na obračun, prvi ćemo se obračunavati. U drugom citatu stoji: s nama se upotpunjava 70. ummet na dunjaluku. 70 generacija, 70 naroda ummeta bilo je na dunjaluku. Sve će Allah dželle vala brzo obračunavati. Pa kaže: "Wattaqullah inna Allaha sariul hisab." Bojte se Allaha, doista je Allah onaj koji brzo sviđa račun. Brzo obračunava, sariul hisab. Zatim govori da će neki lahko obračunavati se, neki teško. Dakle, neko će lahko položiti račun, a neko će teško. Nekome će se detaljisati i teško će položiti račun. Pa smo imali prošli puta kod govora o knjigama, dobivanju, uzimanju knjiga, kur'anske ajete koji govore o tome, kaže uzvišeni Allah u suri Al-Inšiqaq: فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا. Pa što se tiče onoga koji će uzeti ili kojim će biti data knjiga, njegova knjiga, njegovih dijela u njegovu desnu ruku, pa on će lahko položiti obračun. On će se lahko obračunati. Za razliku od onoga koji će dobiti, dakle, knjigu u lijevu ruku. Zatim uzvišeni Allah hvali svoje robove koji vjeruju u Kur'an, prihvataju da je Kur'an istina. Oni koji su razumom obdareni, dakle, koji koriste svoj razum na ispravan način, kaže za njih da oni strahuju od obračuna. Zašto prihvataju sve što je u Kur'anu? Zašto se povode za svim što se nalazi u Kur'anu? Strahuju od dana obračuna. Znaju da će biti pitani za sve blagodati, a ovo je jedna, dakle, od najvećih vjerskih blagodati. Ha. Pa kaže uzvišeni Allah: وَالَّذِينَ يَسِلُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ اَيُّسَلْ وَيَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ وَيَخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ. Ha? Oni koji uspostavljaju veze koje Allah naredio da se uspostavljaju i koji iskazuju strahopoštovanje prema svome gospodaru i koji strahuju od teškog obračuna. Na drugoj strani, govoreći o stanovnicima džehennema, nevjernicima koji će ući u džehennem i boraviti vječno u džehennemu, i zašto su bili nevjernici, zašto ih čeka takva kazna, kaže: innahum kanu la yarjuna hisaba. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Oni nisu vjerovali u obračun. Na dunjaluku nisu vjerovali u obračun. I poznato je, dakle, mekanske sure koje su objavljene prije hidžre Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam iz Mekke u Medinu, da mnogo govore o
sudnjem danu, o proživljenju, o obračunu, o džennetu, o džehennemu. Zašto? Zato što upravo nevjernici, tadašnji stanovnici Mekke, mnogobožci, nevjernici nisu vjerovali jeli, u drugi svijet, dakle i sve te detalje. Kaže uzvišeni Allah, inna alladine yadilluna an sabilillahi lahum azabun shadid bima nasu yawm alhisab. Oni koji odvraćaju sa Allahovog puta, njima pripada žestoka kazna i zbog toga što su zaboravljali dan obračuna. Zaboravljali su dan obračuna, nisu htjeli da znaju za obračun, nisu se pripremali, zato su dakle nastojali da jeli, odvrate i druge u nevjerstvo. Što se tiče riječi uzvišenog Allaha, kako se spominje u suri Sad, uzvišeni Allah navodi riječi nevjernika. وَقَالُوا رَبَّنَا عَجِّلْ لَنَا قِطَّنَا قَبْلَ يَوْمِ الْحِسَابِ. Da neko ne bi naišao, dakle, u 16. majd sure Sad, pa upitao se otkud sada ovo. Uzvišeni Allah spominje njihove riječi da govore: gospodaru naš, požuri nam kaznu našu prije nastupanja dana obračuna. Ovo su njihove riječi. Uzvišeni Allah spominje njihove riječi. Kazni nas kaznom koja nam se obećava prije nego li nastupi dan obračuna. Pa kažu komentatori, ove riječi su oni govorili s ciljem ismijavanja. Nisu oni vjerovali, nego se ismijavali s obračunom. Kakav obračun? Ako ima obračuna, kazna sad prije. Tako su govorili. S ciljem ismijavanja i izazivanja Allahovog poslanika, alihi salatu sam, da traži od Allaha kaznu, da ih kazni ako ima obračun. Dakle, i brojni kuranski ajeti. Također, hadisi Allahovog poslanika, alihi salatu sam, mnogo detaljno govore dakle o mnogim ovim detaljima koji će se dešavati kod obračuna. Pa kaže, kako sam malo prije spomenuo, hadis Ebu Hurere, Huzefe, Ibn Abbas radijallahu anhu i drugih ashaba, da kaže poslanik alejhi salatu vesselam, mi smo zadnji narod na dunjalku, a prvi na sudnjem danu. Prvi kojim će se presuditi, koji će se obračunavati prije svih stvorenja. Dakle, prije svih drugih stvorenja. Zatim, kaže poslanik alejhi salatu u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala, prvo zašto će čovjek na sudnjem danu polagati račun od svojih dijela jeste njegov namaz. Prvo zašto će čovjek se obračunavati na sudnjem danu od svojih dijela. Dakle, spomni obračun i zašto će se obračunavati prvo. Doće spomen detaljnije kasnije. Jeste namaz. Pa ako on bude ispravan, čovjek će se spasiti, uspjeće, spasit će se i dakle, nakon toga će sve biti dobro. A ako bude neispravan namaz, čovjek će, dakle, propasti, bit će upropašten. Ukoliko bude imao manjkavosti u svome obaveznom namazu, uzvišeni Allah će reći melekima, pogledajte u dobrovoljne namaze moga roba, pa njima upotpunite obavezni namaz. I na takav način će se obračunavati sva druga djela. Kažu komentatori ovog hadisa, na takav način će se obračunavati i zekat. Pogledajte u zekat moga roba, ako bude manjkav, pogledajte u njegovu dobrovoljnu sadaku, pa sa njome upotpunite njegov zekat. Pogledajte u post moga roba, pa ako neki dani nisu bili ispravni, onda pogledajte u dobrovoljni post, jeli pa upotpunite, tako kažu komentatori. Također, došlo je u hadisu Abdullah ibn Mesuda, da poslanik alihi salatu uslam kaže, prvo što će se suditi među ljudima jeste krv. Jeste prolivena krv. Spomenut ću poslije kako se, dakle, tumače ovi hadisi. Zatim došlo u hadisu, ko bude činio neku nepravdu svome bratu, neka za nju traži halal, neka traži iskup, neka traži oprost prije nego li njegov brat, taj kome učinio nepravdu, bude uzimao od njegovih dobrih dijela. Pa ako ne bude imao dobrih dijela, onda će se od toga kome on učinio nepravdu davati loša dijela njemu. Također je došlo u hadisu, dvoje Ademov sin posebno prezire. Dvoje čovjek Ademov sin posebno prezire. Smrt, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, a smrt je za vjernika bolja od smutnje. Bolje i da umre nego da bude iskušan smutnjom, kušnjom koju neće moći podnijeti. Doći u pitanje njegova vjera. I kaže, prezire da ima malo imetka, a malobrojnost imetka je lakša za obračun. I dakle,
mnogi, mnogi drugi hadisi, da ne dužim, jeli. Ko će obračunavati, ko će nas obračunavati? Ko će obračunavati ljude sutra na sudnjem danu? Dakle, kod ovog obračuna, ko će obračunavati? Šerijatski tekstovi iz Kur'ana i Sunneta, općenito, dakle, govore i može se zaključiti da će uzvišeni Allah obračunavati sve ljude. Da će uzvišeni Allah obračunavati sve ljude, dakle, on će obračunati na sve. Kur'anski ajeti o tome govore. Poput ajeta iz sure Al-Gašija, inne ilejna ijabehum, thumme inna alejna hisabehum. Doista njihov ljudski povratak, povratak ljudi je kod nas i doista je na nama da ih obračunamo. Također kaže u suri Al-Mu'minun, u suri Rad, fa innama alejkel belag wa alejna el hisab. Kaže svom poslaniku Muhammedu alejhi salatu, doista je na tebi samo da dostaviš, a na nama je obračun. A na nama je obračun. Poznato je, ko prisustvuje predavanjima iz tefsira, da kada uzvišeni Allah govori o sebi na ovakav način, mi, nama i slično, dakle uzvišeni Allah spominje samo sebe, međutim spominje po veličini. I ko se druži sa Kur'anom i pogotovo tefsirom, tumačenjem, naiće dakle na govor učenjaka da kažu kada uzvišeni Allah na ovakav način govori o sebi, kada sebe, što bismo rekli, persira, veliča, onda pogledaj dakle o čemu govori, vidjet ćeš da govori o posebnim situacijama. O posebnim, velikim, značajnim situacijama, kako bi privukao i na takav način pažnju nas, da se, jeli, zapitamo, da razmislimo o tim situacijama. Pa dakle, i u prvom i u drugom ajetu, sure Al-Gašija i sure Rad, uzvišeni Allah spominje sebe na ovakav način, pa kaže, inne ilejna ijabehum, doista povratak svih ljudi je kod nas. Wa inna alejna hisabehum, i doista je na nama da ih obračunamo. I dakle, drugi kuranski ajeti brojni. Poznat hadis kuci imali smo ovdje od Ebu Zerra radijallahu ta'ala, poduži hadis, ja ibadi, o robovi moji, pa kaže u jednoj rečenici, uzvišeni Allah kaže, dakle, hadis kuci, ja ibadi, innama hije a'malukum uhsiha lekum, thumme uvafikum ijaha. O robovi moji, doista su u pitanju samo vaša djela. Ja ih pomno bilježim, ja ta vaša djela pomno bilježim, ja ću vas za njih u potpunosti obračunati i, dakle, u potpunosti nagraditi. I ovo, dakle, većini nama je poznato. I prihvatamo, dakle, da će uzvišeni Allah obračunati sve ljude. On. Međutim, dakle, ima učenjaka koji kažu da pojedine ljude neće obračunavati Allah za njihova djela. Već će ih obračunavati meleki. Takvog mišljenja bio imam Kurtubi, Safarini i još pojedini učenjaci. Zašto? Kažu da se takve kategorije ljudi, da se takvi ljudi ponize. Uzvišeni Allah ne želi da ih on obračunava. Ne želi da im pridaje pažnju. To je bio njihov stav, pojedinih učenjaka. A to su, kako oni kažu, smatraju, sve one kategorije ljudi za koje se kaže, kako se govori u Kur'anu i hadisu, da Allah neće ih pogledati, neće s njima razgovarati, neće ih očistiti i da im pripada bolna kazna. Došli su kur'anski ajeti, spominju dakle takve kategorije ljudi i brojni hadisi. Brojni hadisi. Pa spomenuti učenjaci, imam Kurtubi, Sefarini i još pojedini, tumačili su na ovakav način kur'anske ajete i hadise u kojima se kaže da Allah neće razgovarati, neće pogledati, dakle neće obratiti pažnju na njih. Kažu, ovo je dokaz da njih Allah neće obračunavati, već će ih dakle obračunavati meleki i na takav način, jeli, teško će im biti obračun, jeli, vođen i bit će poniženi. Drugi učenjaci kažu, većina šerijatskih tekstova govori da Allah će obračunavati ljude, da je on preuzeo sebi to, stavio u obavezu, jeli, iz svoje mudrosti i svoga znanja, a ove, dakle, šerijatske tekstove tumače kako? Kažu da ih Allah neće s njima razgovarati, neće lijepo razgovarati. Allah će ih obračunavati, ali prilikom obračuna s njima neće lijepo razgovarati. Neće im kazivati lijepe riječi, već dakle, to će biti ukor.
Biće ispitivanje, biće detaljisanje, biće dakle ponižavanje, s ciljem ponižavanja sve. Na takav način komentarišu ove šerijatske tekstove. Neće ih lijepo pogledati, pogledom milosti. Sve to dakle ukazuje da spomenute kategorije će se teško obračunavati. Imaće dakle težak obračun. Pa ovako tokom predavanja, je li teško je da za ovo vrijeme kažem sve i da detaljno spomenem sve, ovako kroz predavanje bilježi sebi, dakle koje su to kategorije koje će se lahko obračunavati, a koje su koje će se teško obračunavati, imati težak obračun ili za koja djela ćemo biti posebno pitani i slično. Pa dakle, što se tiče ovih, evo da odmah sad spomenem, što se tiče ovih, dakle, koje Allah neće lijepo pogledati, neće im, dakle, ukazati svoju pažnju, grubo će s njima razgovarati, detaljisat će prilikom obračuna. Spominje se u suri Al-Baqara. U 174. ajetu kaže uzvišeni Allah: innal ladina yaktumuna ma anzalallahu min al-kitab wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma yakuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhumullahu yawma al-qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Oni koji skrivaju ono što je Allah objavio u svojoj knjizi. Oni koji skrivaju, prešućuju ono što je Allah objavio u svojoj knjizi. Skrivaju, ne kazuju, skrivaju od ljudi ili dakle kazuju potpuno suprotno. Uglavnom, ne podučavaju onome što je Allah spomenuo u svojoj knjizi, objavio u svojoj knjizi. I koji zato kupuju, dobivaju nešto bezvrijedno, nešto sitno dunjaluka. Zbog toga skrivaju ono što se nalazi u knjizi. Takvi, dakle, na drugome svijetu u svojim stomacima će imati samo vatru. Vatra će ih izgarati. Zatim kaže uzvišeni Allah, s njima Allah neće razgovarati na sudnjem danu, niti će ih očistiti i njima pripada bolna patnja. Pa dakle, od takvih kategorija koje će imati težak obračun jesu oni koji skrivaju propise iz Allahove vjere. Skrivaju ono što je uzvišeni Allah objavio u svojoj knjizi. Čega su ljudi potrebni? Skrivaju, ne kazuju ili dakle kazuju nešto potpuno suprotno. U suri Ali Imran 77. ajetu uzvišeni Allah slično kaže: innal ladine yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawm al qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Oni koji sa zakletvom Allahom, oni koji se zaklinju Allahom i obećavaju sa Allahovim imenom, dakle sa takvim obećanjima i takvim zakletvama, dobivaju nešto bezvrijedno dunjalko. Odnosno, oni koji se lažno zaklinju Allahom. Zaklinju se Allahom za nešto što nije istina, samo da bi došli do dunjalka. Kako će doći uskoro hadis koji također govori o tome. Oni neće imati nikakvog udjela na drugome svijetu, u nagradi. وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ. S njima neće razgovarati Allah, niti će pogledati u njih na sudnjem danu, niti će ih očistiti i njima pripada bolna patnja. Pa dakle, trgovanje sa Allahovom riječu, sa Allahovom zakletvom, jedan je od razloga teškog obračuna sutra na drugom svijetu. Zatim, u hadisu kod imama Muslima od Ebu Zera radijallahu ta'ala došlo je da je rekao poslanik alihi salatu sam trojica s kojima Allah neće razgovarati, niti će ih pogledati na sudnjem danu, niti će ih očistiti i njima pripada bolna patnja, je li, rekao je Ebu Zeru, trojica su, pa je upitao ko su oni, Allahov poslaniče, pa kaže da je poslanik alejhi selam tri puta mu rekao, trojica, je li, trojica s kojima neće Allah razgovarati, ponovio. Pa je nakon toga rekao, onaj koji pušta svoju odjeću iz oholosti, onaj koji se lažno zaklinje za svoju robu, samo da bi je prodao. I onaj koji prigovara, nakon što udijeli, ništa ne udijeli, ne da, a da ne prigovori. Trojica s kojima Allah neće razgovarati,
niti će ih pogledati na sudnjem danu, niti će ih očistiti, niti će ih očistiti, njima pripada bolna patnja, jer su onaj koji je iz oholosti puštao svoju odjeću, onaj koji se lažno zaklinjao da bi prodao svoju robu i onaj koji je prigovarao nakon što udijeli. Čuo si, dakle, neće lijepo im se obratiti uzvišeni Allah, niti će ih pogledati pogledom milosti. Niti će ih, dakle, očistiti od ovih njihovih grijeha. Zatim bilježi imam Ahmed, Ebu Daud i Tirmizi od Ebu Hurere radijallahu ta'ala da je rekao poslanik alejhi salavcom trojica, odnosno kad god se kaže trojica misli se na tri kategorije. Je li trojica s kojima Allah neće razgovarati na sudnjem danu, niti će ih pogledati, niti će ih očistiti i njima pripada bolna patnja? Čovjek koji je putniku, prolazniku zabranjivao vodu da se napije sa njegovog imanja. Putnik, prolaznik prolazio, bio žedan, prolazio pored vode, ovaj mu nije dozvoljavao da se napije. Onaj koji se lažno zaklinjao Allahom za svoju robu i čovjek koji je dao prisegu svome imamu, svome vođi, da će ga slušati u svemu i tegobi i olakšici i blagodatima, međutim, dakle, slušao ga je samo u onome u čemu je korist za njega, dok ga nije slušao, dakle, u onome u čemu nije imao koristi. Također je došlo u sahihu kod imama Muslima od Ebu Hurere radijallahu ta'ala da je rekao poslanik alejhi salavcom trojica s kojima Allah neće razgovarati, niti će ih pogledati na sudnjem danu, niti će ih očistiti, njima pripada bolna patnja. Starac bludnik. Čak se, dakle, u jednom od citata kaže starčić. Dakle, malo kao poslanik alejhi salavcom ismijava se s njim. Zašao u pozne godine, a on hoće da čini blud. I pogleda, dakle, sve ove tri kategorije, spomenuti su krajnosti. Čovjek ušao u pozne godine, a hoće da bludneči. Kaže vladar lažljivac. Vladar koji laže. Vladar. Ima vojsku. Ima sve u sebe. Laže. Nema potrebe da laže. I kaže siromah koji se oholi. Siromah, čim se oholiti? On se oholi. Pa vidimo, dakle, iz ovih hadisa sve te kategorije koje će imati težak obračun. Zatim je također došlo u musnedu imama Ahmeda kod Hakima, u njegovom mustedreku kod Abdullaha ibn Amra ibn Asa radijallahu anhuma da je rekao poslanik alejhi salatu vesselam trojica koje Allah neće pogledati na sudnjem danu su el aqli walidejh, onaj koji je bio neposlušan svojim roditeljima. Onaj koji je bio neposlušan svojim roditeljima. Žena koja je nalikovala muškarcu, koja se poistovjećivala s muškarcima. Kako se to kaže? Muškobanjasta žena. Žena, dakle, koja je nalikovala muškarcu. Htjela, dakle, da bude po svaku cijenu muškarac. Da, nalikuje muškarcu, što je mnogo više. I izgledom, i ponašanjem, i poslom, I kaže the youth, onaj koji nije bio ljubomoran na svoju porodicu. Onaj koji nije bio ljubomoran na svoju suprugu, svoju žensku djecu. Nije vodio računa o njihovoj vjeri, njihovom ponašanju, njihovom izgledu, njihovom izlasku, njihovom boravku van kuće i sl. Također je došlo kod Nesaje od Ebu Hurere radijallahu ta'ala da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, Allah neće pogledati na sudnjem danu onoga koji je imao sa svojom suprugom odnos u stražnicu. Također je došlo kod Buhari i kod Muslima od Ebu Hurere i od Ibn Omera radijallahu anhuma, iako sam to već spomenuo, da je rekao poslanik alihi salatu oslam, onaj koji bude svoju odjeću oholo vukao po zemlji, njega Allah neće gledati na sudnjem danu. Dakle, kažu pojedini učenjaci da ove skupine Allah neće obračunavati, iako je, dakle, ispravno mišljenje na čemu je velika većina islamskih učenjaka da će uzvišeni Allah obračunavati sve ljude, međutim, dakle, ove kategorije će imati težak obračun, s njima Allah neće lijepo razgovarati, neće ih lijepo gledati, već, dakle, bit će i obračun radi njihova poniženja, radi da im se oteža i da
na kraju budu kažnjeni određenom kaznom. Kroz kuranske ajete i hadise možemo saznati kako će se odvijati ili detalji kako će se odvijati obračun. Pa, da mnogo ne detaljišem. Dakle, nekima će obračun se brzo svoditi. Neki će se ljudi brzo obračunati. Kako si čuo, što se tiče onoga koji dobije knjigu svojih dijela u svoju desnu ruku, pa on će se brzo obračunati. فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابَ يَسِيرًا. On će, dakle, brzo položiti račun. Drugi ljudi teško će se obračunavati, poput nevjernika. Poput onih koji se pretvarali. Jer na sudnjem danu i pored mnogobrojnih svjedoka, nešto sam o tome govorio prošli puta, bit će onih koji će lagati. Bit će onih koji će, neće prihvatiti svjedoke. Tražit će da oni sami za sebe svjedoče. Bit će onih koji će pretvarati se i slično. Dakle, takvima će obračun teško se, jeli, imaće težak obračun, detaljca se. Ako dakle ne prihvataš ono što je Allah rekao, nećeš da potvrdiš da si uradio, već govoriš da nisi tako uradio, radio si suprotno, e sada će se dovesti svjedoci, sada će se otvoriti tvoja knjiga, sada će se čitati da tvoja djela, bit ćeš podsjećen na ta svoja djela, dakle detaljca se. Dočim dakle, pojedini, jeli, brzo će im se svidjeti račun, jeli, obračunat će se brzo zato što će prihvati govoriti jes gospodaru, uradio sam, jeli, i slično. Nekima će se obračun, dakle, voditi tajno. Allah dželle vala zaklonit će određene ljude od pogleda drugih jer će spominjati njihove grijehe. Neće htjeti da ih osramoti ni na sudnjem danu kada kaže ja sam ti ih sakrio na dunjaluku i sada ti ih opraštam. A spomenut ćemo, dakle, takve grijehe, jedan, drugi, treći, pa će reći sakrio sam ti ih na dunjaluku, sada ti ih opraštam. Dakle, pa se može zaključiti da nekima će biti obračun tajno. Nekima će biti javno. Kako ćeš čuti prvi koji će se obračunavati, dovešće se pred sve ljude i upitati za blagodati koje su im date, pa će slagati. I pred svim ljudima Allah će reći lažeš i meleki će reći lažeš. Pa dakle, nekima će pred svim ljudima se voditi obračun. Uglavnom, također, obračun ljudi bit će pravedan. Kako budu radili, tako će biti i nagrađeni. To je dakle pravilo. Ali dakle, bit će i onih koje će uzvišeni Allah obračunavati svoje dobrote, odnosno davaće im više nego li su zaslužili. Davaće im više nego što su zaslužili. Pa kaže, jedne će obračunavati iz svoga adla, svoje pravednosti, a druge će obračunavati iz svoga fadla, iz svoje dobrote. Dakle, vjernike koji budu dobri vjernici, njima će davati više nego li su zaslužili svojim djelima, činili djela. Za ta djela je bilo propisano da će dobiti nagradu toliko i toliko, ali im uzvišeni Allah daje više. Pa dakle, obračun će se voditi lahko, teško, tajno, javno, pravedno, jeli, ili iz dobrote. Ko će se sve obračunavati? Ko će se sve obračunavati? Kažu islamski učenjaci, tri su kategorije po pitanju obračuna sutra na drugome svijetu. Kategorija koja se neće obračunavati. Kategorija ljudi koja neće imati obračun. Kategorija koja će imati lahak obračun i kategorija koja će imati težak obračun. Kategorija koja se neće obračunavati. Kategorija koja će imati lahak obračun i kategorija ljudi koji će imati težak obračun. Pa ko se neće obračunavati? Prije svega, poslanici. Poslanici, najbolja stvorenja. Ispravno je da se neće obračunavati. Postoji malo razilaženje kod islamskih učenjaka. Ima učenjaka koji tvrde da će se i oni obračunavati. Da će se i poslanici, vjerovjesnici obračunavati. Zbog ajeta, riječi uzvišenog Allaha u suri Al-Araf 6. ajeta, kaže فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمُ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Mi ćemo zasigurno pitati one koje smo im slali. Mi ćemo zasigurno pitati poslanike. Kaže uzvišeni Allah,
govoreći o nevjernicima, nevjerničkim narodima, pa kaže mi ćemo zasigurno pitati one koje smo im slali, poslanike, mi ćemo zasigurno pitati poslanike. Pa kažu oni učenjaci koji tvrde da će i poslanici biti ispitivani, kažu ovo je dokaz da će svi ljudi, pa i poslanici i vjerovjesnici biti pitani. Međutim, dakle, ispravno je kada bismo se vratili na komentare, većinu komentara ovog ajeta, ovih riječi uzvišenog Allaha, jeste da će pitati uzvišeni Allah poslanike, vjerovjesnike, jesu li dostavili. Jesu li jasno dostavili. A neće, dakle, pitati ih za njihova dobra i loša djela. Zašto? Zato što nisu imali loših djela. Nisu imali loših djela. Ako je neki, i kako kažu učenjaci, i spominje se u knjigama Al-Qaida, je li da nije nemoguće da poslanik, vjerovjesnik učini mali grih. Veliki griha su bili sačuvani, ali mali grih nije nemoguće. Mogli su počiniti. Međutim, uzvišeni Allah je oprostio im. I mali, je li, sve grihe, i prethodne i posle grihe. Tako dakle da neće biti pitani za dobra i loša djela, već će biti pitani jesu li dostavili. Jesu li dostavili? Dakle, i koja mudrost ovoga pitanja jeste dakle da se dokaže da je krivica kod naroda, a ne kod njih. Kada budu upitani jesu li dostavili i potvrdi se da su dostavili i svjedoci dođu i posvjedoče da su poslanici dostavili, onda dakle utvrdit će se njihova čistoća i dakle na drugoj strani jasno će se ispostaviti da je krivica, je li, na tim nevjernicima, da su oni bili ti koji se nisu odazvali. Ha. Zatim, ko se neće još obračunavati? Nevjernici, prvo nevjernici. Dobro, nevjernici. Međutim, kod nevjernika također ima govora. Na koji se misli obračun? Na koji se misli obračun? Ako se misli na obračun da se vidi jesu li oni od stanovnika dženneta ili džehennema, ne misli se na taj obračun. Jer oni nemaju dijela za dženneta. Odnosno, na drugoj strani imaju kod sebe grijeha, nevjerstva zbog kojeg ne mogu izaći nikada iz džehennema. Pa ne misli se dakle na to. Nevjernici će se obračunavati, ali ne ovakvim obračunom. Kako će se obračunavati većina drugih koji su bili vjernici? Gledat se u dobra djela, gledat se u loša djela, kojih je djela više i na osnovu toga presuda. To je dakle obračun. Kad se govori, čuo si na početku da će Allah dovesti svoje robove pred sebe, zatim će reći ovo su dobra djela, ovo su loša djela, šta kažeš i vagat će se poslije, presudit će se i reći će se za džennet ili za džehennem. Kod nevjernika toga nema. Već će se dakle obračunavati, pitati s ciljem poniženja. Da se ponize što je god moguće više i također drugo, kako Ibn Taymije rahimehullahu ta'ala pojašnjava, pa kaže i u džehennemu kao i u džennetu. Kao što u džennetu imaju stepeni deređe, isto tako u džehennemu imaju stepeni, kaže se kada se govori o džehennemu, derekat. Za džehennem se kaže deređat. Za džennet se kaže deređat, a za džehennem se kaže derekat. Ha. Pa, dakle, i stanovnici džehennema nisu na istom stepenu. Kao što stanovnici u džennetu nisu na istim stepenima. Tako isto i stanovnici u džehennemu. Pa je poznato da će Ebu Talib, koji je umro kao nevjernik, amidža Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, biti u, kako se kaže, plićaku džehennema. Za razliku od licemjera koji će biti u najdubljim slojima džehennema. Dakle, postoji razlika među njima. Pa kažu, obračun će se nevjernicima voditi zbog ovoga. Da se vidi na kojem stepenu u džehennemu će biti. A, hoće li biti od stanovnika dženneta ili džehennema, zato nema obračuna njima. Zato nema obračuna njima. Pa kao što kažu učenjaci, kao što će od vjernika biti onih koji će biti najbliži Allahovoj milosti pa će ući odmah u džennet. Neće se obračunavati. Isto tako bit će ljudi nevjernika koji će biti najbliži Allahovoj srdžbi pa neće se obračunavati obračunom istinskim pravim pa će dakle ući u džehennem. Zatim ima skupina i ovo treba da zabilježimo sebi. Čuli smo taj hadis, ali je to, ne znam koliko se prisjećamo. 70.000 koji će ući u džennet bez polaganja računa. 70.000 iz ovoga ummeta Muhammeda alejhi salatu, to je dakle najbitnije nas se tiče,
koji će ući u džennet bez polaganja računa. Poznat vam hadis kod Buharije, kod Muslima i kod mnogih drugih, zabilježen od Ibn Abasa radijallahu anhuma, da je izašao vjerovjesnik alejhi salatu vesselam među njih u mesdžidu, pa je rekao kako su mu predočeni narodi, prethodni narodi i njihovi vjerovjesnici. Pa je vidio vjerovjesnika i s njim skupinu ljudi. Kaže se u hadisu reht, rehtun. Reht u arapskom jeziku je termin koji se koristi za skupinu od 3 do 9. Maksimalno 9. Kaže, predočeni su mi narodi i njihovi poslanici, vjerovjesnici. Pa sam vidio vjerovjesnika i s njim rehtun skupinu, maksimalno 9 ljudi koji su ga slijedili, koji su mu se odazvali. Kaže, vidio sam vjerovjesnika i s njim jednog ili dvojicu ljudi koji su mu se odazvali. I vidio sam vjerovjesnika koji nije imao nikoga u sebe. Od prethodnih naroda i vjerovjesnika koji su slati. Bilo vjerovjesnika kojim se niko nije odazvao. Kaže, zatim sam okrenuo se i ugledao veliko crnilo. Masu ljudi. Znamo kad dolazi, ogromna skupina ljudi, ne vidiš ništa. Kaže, pa sam pomislio i poželio da su to moji sljedbenici. Toliko, dakle, dolaze i ja među njima. Međutim, rečeno mi je, kaže, ovo je Musa i njegov narod. Ovo je Musa i njegov narod, iz čega se zaključuje, da mu se odazvalo mnogo, Musa'u alejhi salatu vesselam, da imao mnogo sljedbenika. Zatim mi je rečeno, kaže, pogledaj na drugu stranu. Pa sam vidio, kaže, svoje sljedbenike, stanovnike dženneta i rečeno mi je, među njima je 70.000 koji će ući u džennet bez polaganja računa. Koji će ući u džennet bez polaganja računa. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam ušao. Rekao te riječi u mesdžidu, zatim ušao, poznato mi je, kuća Ajše, a i ostalih žena je bila uz kuće, ostalih žena su bile uz mesdžid. Pa je ušao u kuću, zatim su ashabi počeli da govore, ko su ti? Počeli oni da, jeli, pokušavaju da saznaju ko su oni, pa između sebe, ko bi to mogao da bude? Pa su govorili, to su oni koji su bili neprestano uz Allahovog poslanika, koji su ga najdosljednije slijedili, koji su bili uz njega. Pa su drugi rekli, to su oni koji su rođeni u islamu i nikada Allahu nisu počinili širka. Poslanik alejhi selam čuo o čemu oni pričaju, pa je izašao među njih. I rekao, pojasnio, to su oni. Pa je spomenuo 4 osobine. Pa je spomenuo, to su oni koji nisu tražili da im se uči rukja. Baš je došlo, dakle, u hadisu. La yastarqun. Oni koji nisu tražili da im se uči rukja. Oni koji se nisu liječili, ola jektevun, oni koji se nisu liječili kejom. Prije je, dakle, bio prisutan taj način liječenja kada čovjeka boli određeni dio tijela ili mjesto, dakle, na njegovom tijelu, da kod tog organa, kod tog dijela tijela spaljuju, dakle, nerve, živce, da umanje bol, žigosanje. Pa kaže, i oni koji nemaju pri sebi zlosutnje, odnosno vide neke, jeli, pojave, pa odmah misle loše. Ono što je kod nas, jel tako poznato, mačka prešla preko puta, odmah desit će se ovo, desit će se ono. Sova, naveče umrijeće, neko u blizini, slično, zlosutnja. Wa'ala rabbihim yatawakkalun. I na svoga gospodara se istinski oslanjaju. Dakle, ovo je četvrta osobina ili osobina koja obuhvata sve ove tri. Oni koji ne traže da im se uči rukja, koji se ne liječe na spomenuti način i koji pri sebi nemaju zlosutnje, već se na svoga gospodara istinski oslanjaju. Pa dakle, osobina zbog koje će čovjek ući, inša Allahu ta'ala, u džennet bez polaganja računa je istinski oslonac na Allah. Pa kažu, zašto nisu tražili ovi rukju, da im se uči rukja, oslonili su se na Allaha subhanahu wa ta'ala, sami su sebi učili, sami su sebi tražili lijeka, nisu tražili od drugih. Nisu tražili od drugih. Iako, dakle, oko tumačenja ovog hadisa postoji mnogo govora, ali Allah najbolje zna, dakle, ovo je ispravno. Dakle, nisu tražili rukju, već se oslanjali na Allaha, sami su sebi učili, nisu išli, tražili, dakle, pomoć od drugih ljudi. Niti, dakle, su se liječili na spomenuti način, niti su
tražili su na drugi način lijeka, niti su dakle imali pri sebi ove zlosutnje, već se na Allaha istinski oslanjali, što je Allah odredio, tako će jeli desiti, tako će i biti, a dakle ne kako to narod jeli gata i proriče. Pa kaže Seferini rahimehullahu ta'ala kod ovoga hadisa da će ova skupina ući u džennet bez polaganja računa prije nego li se podijele knjige, prije nego li se postave Terezija. Odmah će ući u džennet bez polaganja, bez polaganja računa. Dakle, što se tiče nevjernika, rečeno je. Zatim, pitanje, hoće li se džini obračunavati? Hoće li se džini obračunati? Da. Dakle, u šarijatskim tekstovima, naročito u kuranskim ajetima, spominje se da će biti od džina koji će ući u džehennem i da će biti od džina koji će ući u džennet. Jer od džina ima nevjernika koji su nepokorni Allahu, od džina ima vjernika koji su pokorni, poslušni Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa onaj koji je nevjernik zaslužio je da uđe u džehennem, u vatru, a onaj koji je vjernik, koji je bio pokoran Allahu, zaslužio je da uđe u džennet. Pa, na primjer, uzvišeni Allah kaže u suri Al-A'raf: وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَلِنْسِ. Mi smo za džehennem stvorili mnoge džine i ljude. Ući u džehennem. Kaže, kod govora o hurijama, pa kaže: لَمْ يَتْمِثْهُنَّ إِنْسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَنْ. U suri Ar-Rahman. Prije ulaska vjernika u džennet, njih hurije niko nije dotakao, niti čovjek, niti džin. Pa se zaključuje dakle da će u džennet ući i da će biti sa hurijama i ljudi i džini. Pa će se zbog toga dakle i ljudi i džini obračunavati. Što se tiče drugih stvorenja, prošli puta je bilo govora o tome da će samo biti dovedena stvorenja ako su jedna drugima činila nepravdu na dunjalku, uzvišeni Allah će ih proživjeti, dovesti na mahšar zajedno sa ljudima, dati da se izmiri između njih nepravda, zatim će pretvoriti ih jeli, u prah i pepeo, neće se obračunavati. Ko se obračunava? Samo onaj koji je zadužen naredbama i zabranama, to su ljudi i džini. Oni će se obračunavati na spomenuti način. Ko će se prvi obračunavati? Ummet Muhammeda alejhi salatu vesselam. Čuo si? Od Ebu Hurere, od Huzejfe, od Ibn Abbas, radijallahu anhuma, mi smo zadnji narod na dunjalku, a prvi na sudnjem danu koji će se obračunavati između svih ljudi. Dakle, obračun počinje sa umetom Muhammeda alihi salucam s nama. Obračun na sudnjem danu otpočinje s nama. I kažu komentatori, zbog čega? Šta je hikmet? Šta je mudrost? Rekli su od sebe da se ukaže na ugled poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Sve, dakle, i proživljenje iz kabura, i njegovo prihvatanje zauzimanja, i njegov prelazak preko sirata i njegovog ummeta, i njegov ulazak prvi će ući u džennet, i njegov ummet prvi će ući u džennet. Dakle, sve je to da se ukaže na posebnost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zatim, od njegovog ummeta, dakle, prvi se obračunavamo mi. Prvi se obračunavamo mi. Između svih drugih naroda, prvo mi. A između ovoga umeta, između nas, dakle, umeta Muhammeda alejhi salam, prvi se obračunavaju ko? Stoji, dakle, u hadisu, poznatom hadisu kod imama Muslima od Ebu Hurere radijallahu ta'ala, da ne dužim citirajući cijeli hadis, tri kategorije koje će se prvi obračunati i koje će se prvi baciti u džehennem. Pa se spominje, Čovjek koji je poginuo u borbi na Allahovom putu. Čovjek koji je poginuo u borbi na Allahovom putu. Pa će biti doveden pred Allaha i bit će mu spomenuta blagodat koju mu je Allah dao, da mu je dao, omogućio, dozvolio da preseli na njegovom putu. Pa će ga pitati zbog čega si se borio, zbog koga si se borio, reći će da uzdignem tvoju riječ gospodaru, Allah će reći lažeš i meleki će reći lažeš, borio se samo da se kaže kako si junak. Pa to je i rečeno i za tebe, govoreno je i za tebe da si junak. Pa će dakle biti uzet i odveden do džehennema i bačen.
Zatim će se doći sa čovjekom kome Allah dao znanje, pa će mu biti spomenuta ta blagodat i biti upitan o njoj. Šta si radio sa tom blagodati? Dao sam ti znanje. Kako si postupao sa tom blagodati? Pa će reći, podučavao sam radi tebe, gospodar. Reći će se, lažeš. Podučavao si samo da se kaže kako si učen. Pa to je rečeno. Zatim će biti odveden i bačen u džehennem. I doći će sa trećim kojim je Allah dao mnogo imetka. Pa će mu biti spomenuta ta blagodat. Dao sam ti mnogo imetka. Šta si radio sa tom blagodati, sa imetkom kojim sam ti ja dao? Pa kaže, nisam ostavio nikoga potrebnog, a da nisam ga pomogao radi tebe, gospodar. Pa će reći, lažeš. I meleki će reći, lažeš. Već si davao samo da se kaže kako si darežljiv, kako si pružene ruke, da se hvališ po tome, da se spominješ po tome, pa će biti odveden i bačen u džehennem. To su dakle prvi iz umeta Muhammeda alejhi salatu vesselam koji će biti obračunati i koji će biti bačeni u džehennem. Dakle, bit ćemo pitani za sva djela koja smo činili na dunjalku, bit ćemo pitani i bit ćemo za svako djelo pitani dva pitanja. Za svako djelo zapisano u našoj knjizi, naročito dakle vjerska pitanja, ono što nam je bilo naređeno, što nam je bilo zabranjeno, za svako djelo iz naše knjige bit ćemo pitani dva pitanja. Zašto si uradio i kako si uradio? Zbog koga si uradio to djelo i kako si ga uradio? To je dakle osnova. Osnova da ćemo biti pitani za sva djela. Dakle, zbog toga je obračun. Neke vjernike Allah neće pitati, kako si čuo, odmah će ih uvesti. Neki će pitati određena pitanja nakon što prizna vjernik da je pogriješio, da nije bio pokoran Allahu, Allah će mu oprostiti, a neke će dakle ispitivati detaljno. I dakle, osnova je da se pita za sva djela. Odnosno, osnova je da se brineš za sva svoja djela na dunjalku sada. A ne da, možda me Allah neće pitati za to, aj šta fali. Ne, dakle, vodiš računa o svakom svom djelu. U šerijatskim tekstovima spominju se određena djela za koja će čovjek biti posebno pitan. Dakle, u osnovi pitamo se za sva djela. Bićemo pitani za sva djela. Ali se spominje kroz ajete i hadise da ćemo biti pitani posebno za određena djela. Allah najbolje zna zbog važnosti tih djela. Zašto se navode ta djela poimenice, za razliku dakle, od općenitog spomena, da dakle, posvetimo pažnju tim djelima posebno. Pa se dakle spominje u Kur'anu da će čovjek biti pitan za nevjerstvo, za mnogoboštvo. Pa dobro vodi računa da ne činiš nevjerstvo, da ne činiš mnogoboštvo Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato će uzvišeni Allah posebno pitati nevjernike. Zato dakle treba se dobro čuvati. Pa kaže uzvišeni Allah: "Tallahi la tus'alunna amma kuntum taftarun." Tako mi Allaha zasigurno ćete biti pitani za ono što ste izmišljali o Allahu. Za ono što ste izmišljali, Allahu pridruživali, govorili da Allah ima dijete, govorili da Allah ima drugu, govorili da Allah ima slične sebi. Kao što je bilo poznato za vrijeme poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve selleme, da su mnogobožci tvrdili da su šta? Da su meleki Allahove kćeri. Da su meleki Allahova djeca. Da su meleki Allahove kćeri. Da, dakle, pojedini govori da su oni Allahovi miljenici, da su oni Allahova djeca, jeli, slično. Pa dakle, zato će biti posebno pitano. Zašto će se biti još posebno pitano? Za obećanja. Za ono što obećamo. Za ono zašto sklopimo čvrst ugovor. Za obećanje, ugovore, bit ćemo posebno pitani. Kaže uzvišeni Allah: "Wa'ufu bil ahd, innal ahde kane mes'ula." Ispunjavajte svoje ugovore. Doista će se za ugovore biti pitano. Dakle, bit ćemo pitani za sve, to je osnova. Ali zašto se spominju određena djela? Da obratimo pažnju na njih više. Pa kaže uzvišeni Allah: "Wa'ufu bil ahd, innal ahde kane mes'ula." Dakle, ispunjavajte ugovore, doista će se za ugovore pitati. Naravno, dakle, ugovor koji smo sklopili sa Allahom, za njega ćemo biti pitani. Zatim, za blagodati.
za blagodati koje uživamo. Thumme le tus elunne jevme izin anin neim. Zatim ćete toga dana zasigurno biti pitani za blagodati. Bićete pitani za blagodati. Ha. Pa našto, dakle, blagodat vjeri. Kako? Zašto ćemo biti pitani? Kako ćemo biti pitani? Jesi bio zahvalan Allahu na toj blagodati ili si bio nezahvalan? Bićemo pitani za znanje, za sluh, za vid, za razum. Kaže uzvišeni Allah: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal-basara wal-fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Ne govori ono što ne znaš. Ha? Odnosno, ne postupaj po neznanju. Nemoj da govoriš po neznanju. Ne govori ono što ne znaš, doista i za sluh, i za vid, i za razum će biti pitano se. Došlo je u hadisu, jel tako? Neće se pomjeriti stopala ni jednog čovjeka na sudnjem danu, dakle sa mahšara, neće otići nigdje drugo sa mahšara dok ne bude upitan pet pitanja. Biće upitan za život, u čemu ga je proveo, za mladost, u šta je potrošio svoju mladost posebno, iako je mladost ulazi u sastav života, ali je poseban period života na dunjalku mladost. Pa će za nju biti posebno pitan za imetak, kako ga je stekao i u šta ga je potrošio i za znanje. Je li postupao po njemu ili ne? Šta je radio sa svojim znanjem? Pa ćemo dakle biti pitani za imetak, bit ćemo pitani za sluh, za vid, za razum, bit ćemo pitani za je li svoj život, bit ćemo pitani je li za mnogo šta. Bit ćemo pitani za ovlasti koje smo imali na drugima. Bili smo odgovorni za druge. Bit ćemo pitani, dakle, kako smo izvršavali, koliko smo, dakle, bili svjesni te odgovornosti. Poznat hadis, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Svi ste vi, došlo je u prijevodu, doslovno se prevodi, svi ste vi pastiri i svi ćete vi biti pitani za svoje stado. Odnosno, vi ste odgovorni za određenu kategoriju ljudi i bit ćete pitani. Pa poslije poslanika alejhi salatu spominje imama koji je odgovoran za svoj džemat, spominje vjernika, muškarca koji je odgovoran za svoju porodicu, ženu u porodici jeli, koja je odgovorna za djecu svoga muža i za imetak njegov jeli, i slično. Pa dakle, ovo se spominje u šerijatskim tekstovima da ćemo biti posebno pitani. Zatim, zašto ćemo biti prvo pitani? Čuo si hadis, kaže se da ćemo biti prvo pitani za namaz. Čuo si hadis da prvo što će se presuditi među ljudima jeste krv. I također došlo je u hadisu da prvo zašto će biti pitan čovjek jeste zdravlje. Pa nema kontradiktornosti između ovih hadisa. Što se tiče ibadeta, prvo što ćemo biti pitani od ibadeta jeste namaz. Što se tiče međuljudskih odnosa, prvo zašto ćemo biti pitani jeste prolivena krv. A što se tiče blagodati koje smo uživali, prvo od tih blagodati za koje ćemo odgovarati jeste dakle zdravlje. Tako su islamski učenjaci pomirili hadise. Iako ima učenjaka koji općenito, poput Ibn Kesira, rahimehullahu ta'ala, kažu prvo, odmah, zašto će ljudi biti pitani, jeste dakle prolivena krv. Jer je život nešto najveće što je Allah dao čovjeku. I komu dakle može da uskrati tu blagodat. I mnogo je još pitanja koja se mogu ili spomenuti, ali odužio sam previše. Dakle, zasigurno toga dana kada uzvišeni Allah nas bude pitao, kada nas bude obračunavao za naša djela, bit će potpuna pravda, nikome se neće učiniti ama baš nimalo nepravde. Uzvišeni Allah će doći sa svjedocima, sa raznim svjedocima, doći sa knjigom u koja su zapisana ta djela, doći će sa melekom, kako se spominje, jel tako, u suri Kaf, da će doći čovjek na sudnji dan sa melekom. Dovešće ga melek koji je bio uz njega i koji je pratio i pisao njegova djela i onaj melek koji je bio uz njega, jeli, i svjedočit će svakom njegovom djelu koje je on činio. Doći će se sa
pitaće se zemlja. Iza zulziletil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idin tuhaddithu akhbaraha. Kada se zemlja žestokim potresom potrese i kada počne izbacivati svoje terete i kada čovjek kaže šta joj je, toga dana će zemlja govoriti i kazivati svoje vijesti. Pa kažu komentatori, odnosno svjedočit će protiv ljudi. Pa doće i svakog naroda poslanik vjerovjesnik, svjedočit će protiv njih. Dakle, dostavio sam vam. Zašto niste? Je li odgovarali? Jesi dostavio poslaniče? Jesam. Zašto se niste odazvali? Mada džeptum ul murselin. Kako ste odgovorili poslanicima? Allah će, dakle, odgovarati. Doće brojni, dakle, svjedoci i svjedočiće, čovjek neće imati nikakvog opravdanja. Čovjek treba, dok je na dunjaluku, da se priprema, kako je rekao Omer radijallahu ta'ala, obračunavajte se prije nego li vam bude obračunato. I vagajte svoja djela prije nego li vam budu vagana. Jer je danas lakše se obračunati nego sutra. Ko se bude danas obračunavao, sutra će lahko mu se obračun svidjeti. Jer čovjek kada se obračunava, uviđa svoja dobra djela, pa popravlja, jača, što je god moguće više i iskrenije čini ta djela, uviđa svoje grijehe, pa ostavlja, jeli kaje se za te grijehe, za te propuste, ostavlja ih više, ih ne čini i tako, dakle, popravlja, uvećava svoja dobra djela, a umanjuje svoja loša djela. I sutra, onaj koji bude imao više ili daleko, mnogo, mnogo više dobrih dijela, njemu se račun brzo jeli, sviđa. Zato, dakle, znajmo da idemo pred svoga gospodara, znajmo kada dođemo pred svoga gospodara, Allaha dželle vala, da ćemo biti pitani, da ćemo biti obračunavani. Čuo si nešto, a dakle, ima još mnogo toga i nemoguće je na ovim predavanjima spomenuti sve, pobrojati sve. I cilj ovih predavanja jeste samo malo da se zainteresujemo za ovu temu, da iščitavamo, da slušamo, da se pripremamo za ove situacije koje ćemo sve jedan od nas manje više ili doživjeti. Idemo pred našega gospodara, staćemo pred našega gospodara, pitaće nas za naša dobra djela, za naša loša djela, pa gledajmo dakle da se pripremimo. Ono što je ostalo od života, Allah najbolje zna koliko je svakome od nas ostalo, popravimo što je god moguće više, gledajmo da budemo iskreni što je god moguće više. Čuo si ove tri kategorije, niko od njih nije bio iskren, a data im je najveća blagodat koju čovjek može da uživa na dunjalku. Dao mu je uzvišeni Allah i metak, dao mu je znanje, dozvolio mu da umre na njegovom putu, međutim ništa od toga nije bilo iskreno. Pa dakle, vodimo računa o svojim dijelima i posebno iskrenosti u njoj. A čuo si da će on biti pitan i za svako dijelo zbog koga si uradio i kako si ga uradio. Molim Allaha dželle vala da ove riječi koje sam kazao budu dokaz za nas, a ne protiv nas. Da budemo od onih koji slušaju, a zatim slijede ono što je najbolje. Da budemo od njegovih robova koji će se pripremati za ove trenutke i molim ga subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje, da nam olakša obračun na drugome svijetu. Allah je kadar, Allah je plemenit. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji će ući u džennet bez polaganja računa.